Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je posle sastanka sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom da su razgovarali o važnim pitanjima i saradnji. Najavio je da će konkretni radovi na autoputu Beograd-Bijeljina-Sarajevo na sekciji Kuzmin-Sremska Rača najverovatnije početi u drugoj polovini juna oko Vidovdana. Aleksandar Vučić je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa Miloradom Dodikom istakao da Srbija želi najbolje odnose sa Bosnom i Hercegovinom. Zakonski i po Ustavu moguće je pomilovanje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, izjavio je danas predsjednik Prekršajnog suda u Beogradu Milan Marinović, nakon što je Vučić zatražio od nadležnih organa da oslobode sve učesnike protesta koji su prekršajno kažnjeni zbog nasilnog upada u subotu u RTS i tokom protesta u nedjelju ispred predsjedništva Srbije. Tokom protesta za vikend u Beogradu 8 ljudi je privedeno zbog krivičnih dela, a 9 zbog prekršaja. A Marinović je za RTS objasnio da je ustavom regulisana abolicija kao akt predsjednika. Naučno-medicinska studija koju je Komisija za utvrđivanje i istraživanja posljedica NATO bombardovanja uradila sa Institutom za javno zdravlje Milan Jovanović Batut je pokazala da kod dece u uzrasnoj grupi od 5 do 9 godina, a koja su rođena posle 1999. godine, postoji određena tendencija rasta oboljevanja od malignih bolesti. Mi smo dobili podatke da postoje naznake statističke značajnosti vezano za tu grupu populacije za maligne bolesti krvi. Možemo reći da je na tu grupu dece delovao određeni faktor da ona budu osjetljivija na nastanak maligne bolesti, rekao je predsjednik komisije Darko Laketić. Fudbalska reprezentacija Srbije održala je posljednji trening u kući fudbala u Staroj Pazovi pred odlazak u Wolfsburg na prijateljsku utakmicu sa Nemačkom. Prijateljski meč koji će naša reprezentacija odigrati protiv selekcije Nemačke prilika je da se ekipa dodatno uigra pred start kvalifikacija za evropsko prvenstvo, ali i gostovanje u Portugaliji. Međutim, ono što trenutno najviše brine selektora Mladena Krstajića, ali i sportsku javnost širom naše zemlje, jeste izostanak glavnih zvezda naše reprezentacije. Zbog povreda, Srbija će u Wolfsburgu biti bez kapitena Aleksandra Kolarova, Matića Fejse kao i glavnih napadača Aleksandra Mitrovića i Dušana Tadića te Filipa Kostića. Bez obzira na povrede, Krstajić je naglasio da na raspolaganju ima 27 igrača, a pred sam odlazak u Nemačku, selektor Srbije je pozvao u sastav i napadača Crvene zvezde Milana Pavkova. Srbija će meč u Wolfsburgu protiv selekcije Nemačke odigrati u sredu od 20:45. Sutra pretežno oblačno i u većem delu suvo, samo ponegde s kratkotrajnom kišom. Posle podne na severu, a u toku noći i u ostalim krajevima razvedravanje. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura 4, najviša oko 15 stepeni. I toliko za današnje vesti. Hvala na pažnji.